Pratite program radio televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. U Lađarku, naselju kod Sremske Mitrovice, ubijen je 18-godišnji mladić VV. Njega je ubodom nožem u gradu usmrtio 19-godišnji DM iz Lađarka. Kako saznaju sremske novine, DM je odmah uhapšen i određeno mu je zadržavanje. Zločin se dogodio u ulici Slobodana Penezića Krcunu u Lađarku, u kojoj žive obojica mladića. Prema nezvaničnim informacijama, mladići su bili višegodišnji drugovi, ali su tokom izlaska u grad imali konflikt koji je potom kulminirao tučom u ulici u kojoj žive. Tada je DM potegao nož i usmrtio doskorašnjeg druga. Motiv zločina utvrdiće istraga. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je nakon sednice Nacionalnog saveta za bezbednost saopštio da je namera države da pobedi najteže oblike kriminala i korupcije. Najavljuje borbu na pet nivoa i drakonske kazne za počinioce krivičnih dela, uključujući i doživotnu kaznu zatvora. Predsednik Srbije je rekao da će biti uveden institut doživotne kazne zatvora za one koji su počinili najteža krivična dela, poput višestrukih ubistava i ubistava dece. Rekao je da je jučerašnja akcija policije i tužilaštva pokazala nameru države ne samo da se suoči sa najopasnijim vidovima kriminala u Srbiji, već i da taj kriminal kao i najteže oblike korupcije pobedi. Današnja sednica je, kaže, imala dve tačke, pitanje Kosova i Metohije i borbu protiv korupcije i sistemske mere koje će država preduzeti. Predsednik Srbije je kritikovao kaznenu politiku i poručio da će u roku od mesec dana država uvesti nove institute i promeniti sve u Srbiji. Ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić izjavio je da je gorivo pojeftinilo za 12 dinara po litru. Moja procena je da cena benzina u Srbiji neće u narednih nekoliko meseci imati neke značajne korekcije, izjavio je ministar gostujući na televiziji Prva. Prema njegovim rečima, toplane u nekim gradovima ne rade 24 sata dnevno jer, kako je rekao, takva je procena rukovodstva toplana u tim gradovima. On je istakao da je tvrdnja da grejanje plaćamo cele godine urbana legenda. U Srbiji od jutros uglavnom ne pada sneg, ali zbog jakog mraza svuda je neophodan dodatni oprez. Zbog velike količine snega, vanredna situacija na snazi je u 7 opština. Glavni putni pravci su prohodni, ali je saobraćaj otežan u brdskim krajevima. Zbog snega koji je neprekidno padao 2 dana, vanredna situacija od juče je u 7 opština u Novoj Varoši, Lučanima, Raški, Ivanjici, Kraljevu, Arilju i Požegi, prenosi javni servis. Automoto savez Srbije upozorava vozače da je, iako padavine prestaju, dosta hladno u jutarnjim satima i zato postoji opasnost od leda i poledice na putu, a zbog temperature ispod nula je posuta so nema puni i pravi efekat, zbog čega postoji realna opasnost od izletanja sa puta i gubljenja kontrole nad vozilom. 14. januara po Gregorijanskom, što je 1. januar po Julijanskom kalendaru, novu godinu će dočekati Srbi, Makedonci, Rusi, Belorusi, Ukrajinci, Jermeni, ali i neki delovi Škotske i Švajcarske. Julijanska nova godina najčešće se kod Srba naziva Srpskom novom godinom, dok je ostali zovu Stara nova godina ili Pravoslavna nova godina. Praznik se slavi svake godine 14. januara po Gregorijanskom kalendaru, a taj datum je 1. januar po Julijanskom kalendaru. Naša zemlja imaće 4 predstavnika prvog dana turnira u Melbourneu, Australian Opena, prvi Grand Slam turnir u godini zvanično počinje u ponedeljak 14. i trajeće sve do 27. januara. Srbija će imati 8 predstavnika u Melbourneu, od čega će se u ženskoj konkurenciji naći samo Aleksandra Krunić, dok će u muškoj igrati Novak Đoković, Filip Krajinović, Dušan Lajović, Laslo Đere, Janko Tipsarević, Viktor Trojicki i Miomir Kecmanović. Prvog dana Australian Opena Dušan Lajović se sastaje sa Urugvajcem Pablom Cuevasom. Odbojkašice Jedinstva sutra će u Subotici odigrati utakmicu 16. kola Banka Poštanska štedionica Superligi Srbije protiv ekipe Spartaka. Jedinstvo je trenutno treće na tabeli sa istim brojem bodova koliko i prvoplasirana Vizura, dok je Spartak na 6. mestu sa 10 bodova manje od Jedinstva. Sutra se nastavlja i takmičenje u Košarkaškoj ligi Srbije. Košarkaši Dunav i Stari Banovac sutra u 16. kolu Košarkaške lige Srbije odigraće utakmicu u Novom Pazaru protiv istoimene ekipe. Dunav je 12. na tabeli, dok je Novi Pazar trenutno 4. U nedelju umereno i potpuno oblačno i uglavnom suvo vreme, vetar slab i umeren, jugozapadni, najniža temperatura od -9 do -1, najviša dnevna od -1 do 7 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vam hvala na pažnji i prijatno.